Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za petak 14. maj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predsjednikom Slovenije Borutom Pahorom, koji boravi u zvaničnoj poseti Beogradu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas da se Srbija nalazi na evropskom putu i podržava sve druge zdušno i snažno na tom putu, te da nema ništa protiv celovitog pristupa u procesu proširenja Unije. Predsjednik Slovenije Borut Pahor izjavio je posle sastanka sa predsjednikom Vučićem da je proširenje Evropske unije na zemlje Zapadnog Balkana geopolitička nužnost i da bi taj proces trebalo ubrzati, kao i da očekuje da sa predstojećeg samita za lidere Zapadnog Balkana u okviru inicijative Brdo Brioni u Sloveniji u ponedeljak bude poslata ta jedinstvena poruka u Brisel. Epidemijska situacija u Srbiji je povoljnija, opada broj novozaraženih u svim gradovima. Tokom protekla 24 sata u Srbiji je od COVID-19 preminulo još 17 osoba. Registrovano je 787 novih slučajeva zaraze, među 12.514 testiranih uzoraka. Na respiratorima je 101 oboleli. U Staropazovačkoj opštini zabeleženo je 4 novozaraženih od posljednjeg preseka, govore podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Trenutno je aktivno 189 slučajeva. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 37-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo lažno prijavljivanje. On se sumnjiči da je juče u ranim jutarnjim časovima dežurnoj službi policijske uprave u Sremskoj Mitrovici prijavio da su ga u njegovoj kući fizički napale dve maskirane osobe i uz pretnju nožem uzele 20.000 dinara. Operativnim radom utvrđeno je da je osumnjičeni dao novac poznaniku, a potom razbacao stvari po kući i pozvao policiju da prijavi razbojništvo. Sutra će Staropazovačku opštinu posetiti ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović. Ministar Nedimović obići će zemljoradničku zadrugu Agroprom u Staroj Pazovi. Penzioneri će i ove godine moći da se rehabilituju u banjama o trošku države, saopštio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Pravo na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija koji imaju prebivalište na teritoriji Srbije i čija penzija iznosi do 29.378 dinara. Prijava se odnosi od udruženjima, odnosno odborima korisnika penzija sa područja filijale fonda na kojoj korisnik ima prebivalište. Prijave na oglas se podnose počev od 14. maja, a zaključno sa 31. majem 2021. godine. Turistička sezona u Grčkoj počinje sutra, noća se otvara granični prelaz Evzoni i za naše građane i sve teče onako kako su grčki zvaničnici i ranije nagoveštavali, kaže direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Srbije Aleksandar Seničić. On navodi da će pojedini detalji biti obelodanjeni do kraja dana kada se očekuje objavljivanje novog broja službenog glasnika Grčke. Juče i noćas je u Staropazovačkom ataru napadalo 15 litara kiše po kvadratnom metru. Padavine su zaustavile sve poljoprivredne radove, ali s obzirom na to da je zemljište bilo suvo, kiša je dobrodošla. Predviđanja su da će moći vrlo brzo da se uđe u njive nakon stabilizacije vremena, a bit će potrebno međuredno kultiviranje kako bi se uništio korov, sačuvala vlaga, dodao vazduh korenovom sistemu i razbila pokorica. U Delta Agraru u Staroj Pazovi su završili sa žetvom raži za ishranu stoke i sad predstoji setva postrnog kukuruza. Zahlađenje je usporilo razvoj svih kultura posejanih u proleće, jer su to sve toploljubive biljke kojima su za vegetaciju potrebne više temperature.
Novi termin za rad sa strankama obveznicima naknade za odvodnjavanje za Staru Pazovu je utorak 18. maj u zgradi opštine Svetosavska 11 u periodu od 10 do 14 časova. Kako bi se zbog poštovanja epidemioloških mera izbegle gužve, a svi zainteresovani stigli na red, u navedene gradove ići će se dok bude interesovanja obveznika. Na navedene lokacije mogu doći i obveznici iz okolnih mesta i opština. U neposrednom kontaktu sa predstavnicima javnog preduzeća Vode Vojvodine, obveznici mogu dobiti odgovore na pojedinačna pitanja u vezi sa rešenjima, dugovanjima, žalbama i reprogramima. Prvi termin rada sa strankama, obveznicima naknada za odvodnjavanje početkom nedelje u Sremskoj Mitrovici i Staroj Pazovi, izazvali su veliko interesovanje. Crveni krst Stara Pazova i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine organizuju u nedelju 16. maja akciju dobrovoljnog davanja krvi u Novoj Pazovi u prostorijama osnovne škole Ratko Nemanjić Sveti Sava u periodu od 8 do 13 časova. Žiri pokrajinske smotre recitatora danas je ocenio i odrasle kazivače lepe reči. U kategoriji odraslih iz Staropazovačke opštine nastupilo je 6 učesnika, od kojih je čak 5 dobilo zlatnu diplomu. Jana Ruman, Andrej Simendić, ispred Skuda Čmelik, a ispred gimnazije Branko Radičević, Ana Miltenović, Sonja Savić i Lora Meršak. Na republičkom takmičenju recitatora, koje će biti održano u Valjevu, Staropazovačku opštinu predstavljaće Lora Meršak, Jana Ruman i Andrej Simendić. U 34. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu 15. maja Dunav će dočekati Radnički iz Renjanina. Jedinstvo će igrati u Subotici protiv Bački 1901, a Omladinac će u Novim Banovcima ugostiti ekipu Kozare iz Banatskog Velikog Sela. U 30. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu Radnički će dočekati Budućnost iz Salaša Noćajskog, u nedelju Sremac će ugostiti ekipu Sloge iz Erdevika, dok će se u Belegišu igrati opštinski derbi između Podunavca i Jadrana. Sve utakmice počinju u 17 časova. Sutra će biti promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni, posle podne u skretanju na severozapadni pravac. Jutarnja temperatura do 12 stepeni, a maksimalna dnevna do 23 stepena. Bile su to vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.